Dobrodošli u radionicu balkanskog džeza. Ja sam Dragomin Milenković Joga, kompozitor, gitarista, konceptualista. Ovde će biti govora o outside akordima u džezu, odnosno akordima koji nisu u tonalitetu kompozicije, bilo da se radi o matičnom tonalitetu ili harmonskom stanju neke deonice kompozicije. Pre toga je neophodno da se pozabavimo teorijom reda i haosa, da bi se psihološki upoznali o čemu se radi. U prirodi postoje dve osnovne sile, meka i takozvana tvrda, odnosno sile haosa i reda. Kada sviramo u tonalitetu, kada sledimo pravila muzičke teorije ili utvrđene zakone uvijek iste logike, onda smo u sistemu reda na koji smo kao ljudska kultura navikli tokom određenog vremena razvoja muzičke umetnosti. Pa ipak, ovo ne važi baš svuda na prostorima ove planete, ali govorim o kulturnom prostoru Evrope i Amerike. Tokom svog razvoja, džez harmonizacija se kretala od jednostavne, veoma bliske, širokoj publici, ka sve složenijoj, teškoj za slušanje ljudima koji psihički nisu bili spremni da je dožive kao estetično. Džez je počeo da se sve više udaljava od svakodnevnih muzičkih potreba ljudi, a prelomni trenutak je kada se u ovaj pravac muziciranja umešao poznati američki kompozitor George Gershwin, koji je počeo da koristi elemente ozbiljne muzike Evrope, čineći harmoniju u džezu složenijom. Kada je jednom duh iz boce oslobođen, američki crnci su vrlo rado krenuli da slede Gershwina, pa čak i da krenu radikalnije u lucidnoj razradi harmonije i harmonskih funkcija. Tako je došlo do sve smelije upotrebe atonalnih akorda ili akorda koji su stvarali napetosti i širili polje zvuka do neodređenog stanja haosa ili bar što našem mozgu tako zvuči. Veliki reformator džeza i konceptualista, slavni trubač Miles Davis, je u tome otišao veoma daleko, a njegov album velikog preokreta Bitches Brew otvara novo poglavlje u razvoju džeza i džez harmonije. Džez muzičari više nisu mogli da se zadovolje jednostavnim harmonijama popularne muzike, niti klasičnim pristupom, pa su koristeći outside ili van tonalitetne blok prolaze punili taktove sa više akorda. Ono što se dobija je pomešano red i haos, ponekad i samo zvučni haos kada bi se upadalo u trans, otkačenu slobodu i potpuno rastakanje polje zvuka. U stvari, zadnja stanica džeza je upravo stanje transa, oslobađanje od svih pravila i koncepata. Ovakav pristup je dobio naziv free jazz, kao potpuno razaranje forme i utapanje u bezobličnost melodike, često i kompozicije, kao krajnost umetnosti, ako to uopšte pripada onome što pod muzikom podrazumevamo. Modern džez je uglavnom balansiranje između free i konceptualnog stanja, u pokušaju da se zadrži interesovanje publike, koja od svega uglavnom razaznaje ritam, sve manje harmoniju i jedva prati događanje u improvizaciji, osim što primećuje da se tu nešto za muzičare veoma važno događa. Sada ću pokazati kako se stanje C-dura, kome su dodati seksta i 9. ton C-dur skale, razbija i uvlači u dinamično rastakanje tonaliteta. Tonalitet C-dura postaje vrlo relativan uvođenjem outside akorda koji smanjuju dosadu popularnog zvuka. Za primjer ću uzeti jedan od standardnih šablona džez harmonizacije. Prvi durski, 6. 7., drugi molski, 5. 7. i ponovo prvi durski stupanj.
kako izgleda jedan način proširivanja i razbijanja ovih stanja. Sljedeći primjer je razvijanje G-dur stanja u složeno hromatsko kretanje. Primjer treba da pokaže postupak relativizacije tonalnosti, stvaranje neodređenosti polja zvuka gdje se gubi stabilnost kakvu imamo ako bismo istrajavali samo na G-duru. Ovo je bilo uvodno izlaganje o outside akordima.